Belorusija Aleksandar Grigorijević Lukašenko odlikovao je narodnog poslanika Dragomira J. Karića za značajan lični doprinos razvoju trgovinsko-ekonomskih veza i jačanju prijateljskih odnosa između Belorusije i Srbije, saopštila je pres-služba predsjednika Lukašenka. Kako stoji u obrazloženju nagrade, Dragomir J. Karić već tri decenije aktivno radi na povezivanju dva naroda, a priznanje mu se dodeljuje i zbog značajnih rezultata koje postiže u realizaciji i jačanju ekonomskih odnosa. Kariću će priznanje biti uručeno sredinom januara u Minsku.